Dragan Bogdanić je izgleda predosjetio u prošloj godini da se njegovoj vladavini u sistemu zdravstva Republike Srpske bliži kraj. Samo dva dana prije polaganja zakletve novog ministra zdravlja Alena Šeranića pred narodnim poslanicima, Bogdanić je potpisao ugovor o kupoprodaji putničkog automobila od nekoliko desetina hiljada maraka za potrebe ministarstva, ali bez saglasnosti vlade Republike Srpske, navodi se u revizorskom izvještaju za prošlu godinu. Bogdanić je polovinom prošle godine zaposlio i 11 novih ljudi u ministarstvo zdravlja. Zanimljivo je i da su postupci javnih nabavki raspisivani šakom i kapom u prošloj godini. Čak 22 otvorena postupka javnih nabavki ukupne vrijednosti 88 899 000 maraka. Pod nadzorom Dragana Bogdanića podaci su iz izvještaja. Na sve to Bogdanić nije popunio mjesto internog revizora, pa sve ove poslove i ugovore nije imao niko da nadgleda. Za to vrijeme rashodi ministarstva su vrtoglavo rasli i dostigli cifru čak 7 puta veću od prihoda. Prema podacima revizorskog izvještaja, prihodi ministarstva su bili svega 45 miliona maraka, dok su rashodi premašili 300 miliona. Što se tiče samog ministarstva, najbolje nam dočarava to da je ministarstvo zdravlja imalo od budžeta doznačeno 45 miliona, a da je imalo rashode i da je potrošilo preko 300 miliona, gdje se stvara već deficit od 250 miliona, koji je pokriven različitim robno-kreditnim aranžmanima i različitim međunarodnim kreditnim aranžmanima koje će pokoljenja buduća vraćati. Odnosno, mi ćemo otvarati objekte, slikati se, a neko će drugi to u budućnosti plaćati. Bivši ministar zdravlja Republike Srpske Slobodan Stanić napominje da uz zvaničan dug od 1 070 000 000 maraka u zdravstvu Srpske, koji je potvrdio i premijer Višković, ne ulaze obaveze ministarstva zdravlja koje ukupno iznose 72 miliona maraka, odnosno dugoročne 17 miliona, a kratkoročne 55 miliona. I tu se vidi u stvari najbolje ta poslovna politika ministarstva i ukupno vlade. Sve što možemo platiti sutra, preko sutra, za 5 godina, za 10 odgodit ćemo. Danas trošimo, a neko će nekada vraćati. To se u tom dijelu jasno vidi. Univerzitetsko-klinički centar Republike Srpske se okoristio o novac poreskih obveznika kroz grant od 12 miliona maraka kojim je prošle godine dodijelilo Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite. Dragan Bogdanić je u posljednjim mjesecima svog mandata bio velikodušan i za dom zdravlja u Mrkonjić gradu, koji je dobio grant od 100.000 maraka bez jasnih kriterijuma. Razlog granta dodijeljenog domu zdravlja u Tesliću od 160.000 maraka također nije baziran na jasno utvrđenim kriterijumima. Zamjerke su glavnog republičkog revizora.